Uvažena predsjednice vijeća, poštovani predstavnici institucije i organizacija iz Sandžaka, vijećnici, dragi gosti i prijatelji, veselamu alaikum i dobro nam došli na večerašnju promociju zbornika radova historijske okolnosti autonomije Sandžaka. Ovu promociju organizujemo u povodu Dana Bošnjaka 28. septembra i ona je jedna od manifestacija koje je Bošnjačko nacionalno vijeće organizovalo ove godine u povodu ovog veoma važnog bošnjačkog blagdana. Blagdana po kome smo mi vratili svoje historijsko ime Bošnjak i on predstavlja jednu vododelnicu u historijskom razvoju bošnjačkog naroda na sveukupnim balkanskim prostorima. Kao što sam rekao, zbornik radova ZAMNOS, historijske okolnosti Sandžaka, autonomije Sandžaka, organizovan je prošle godine i održan je 22. novembra 2021. godine u povodu jednog drugog značajnog bošnjačkog blagdana, a to je Dan Sandžaka. Ja ću vas podsjetiti ukratko šta je Dan Sandžaka. Dan Sandžaka je nacionalni blagdan sandžačkih Bošnjaka koji se obilježava u znak sjećanja na 20. novembar 1943. godine kada je u Pljevljima održana osnivačka sjednica Zemaljskog antifašističkog vijeća narodnog oslobođenja Sandžaka. Blagdan se praznuje od 2005. godine kada je Bošnjačko nacionalno vijeće donijelo odluku o njegovom ustanovljenju koju je verifikao i tadašnji Savjet za nacionalne manjine Republike Srbije. Zemaljsko antifašističko vijeće narodnog oslobođenja Sandžaka je bilo najviše političko i predstavničko tijelo naroda Sandžaka tokom narodno-slobodilačkog rata Jugoslavije. Ono je rukovodilo narodno-slobodilačkom borbom naroda Sandžaka i radom narodno-slobodilačkih odreda na oslobođenoj teritoriji Sandžaka. Ideja za stvaranje ZAMNOS Sandžaka potekla je od strane vrhovnog komandanta narodno-slobodilačke vojske Josipa Broza Tita na osnovu opredeljenja udruženja studenata Beogradskog univerziteta iz Sandžaka. Prvo zasjedanje ZAMNOS-a je trebalo da postavi temelje posleratnog uređenja Sandžaka kao federalne ili najmanje autonomne jedinice u okviru Nove Jugoslavije. Ujedno sa Narodnom skupštinom, ZAMNOS-om, Sandžak je tada dobio i svoju vladu, odnosno izvršni odbor, sa 7 ministarstava. Izabrani vijećnici, članovi skupštine, su predstavljali sve krajeve Sandžaka. Među njima je bilo pripadnika svih sandžačkih naroda i vjera. Slijedeći ideje o nacionalnom i socijalnom oslobođenju ugrađenu u platforme narodoslobodilačke borbe, predsjedništvo antifašističkog vijeća narodnog oslobođenja Jugoslavije AVNOJ na drugom zasjedanju 29. novembra 1943. godine u Jajcu je donijelo odluku po kojoj je među ostalima naveden i ZAMNOS Sandžaka u funkciji osnovnog organa narodne vlasti u Sandžaku. ZAMNOS je ukinut 29. marta 1945. godine na zasjedanju u Novom Pazaru, a područje pod upravom ZAMNOS-a je podijeljeno između Crne Gore, Srbije i Bosne i Hercegovine. Na tom zasjedanju je zaključeno da je Zemaljsko antifašističko vijeće narodnog oslobođenja Sandžaka poslužilo svrsi rasplamsavanja partizanskog pokreta, ali nije uspjelo prerasti u saveznu jedinicu Nove Jugoslavije. Odluka o podjeli Sandžaka donijeta na sjednici predsjedništva AVNOJ-a suprotno volji dijela političkog rukovodstva ovog područja. Takva odluka uticala je da jedan dio vodećih ljudi u Sandžaku ne učestvuje u njenoj primjeni. U povodu obilježavanja Dana Sandžaka, kao što sam rekao, u Novom Pazaru je 22. novembra 2021. godine održan okrugli sto ZAMNOS historijske okolnosti autonomije Sandžaka. Na okruglom stolu je predstavljeno 11 radova iz historije ZAMNOS-a i Sandžaka uopšte sa analizama okolnosti stvaranja takozvane ratne autonomije Sandžaka kao oblika narodne vlasti. Svi radovi s okruglog stola ZAMNOS historijske okolnosti autonomije Sandžaka predstavljeni su u zborniku radova koje vam večeras predstavljamo. Ja imam zadovoljstvo i čast da vam predstavim večerašnje naše goste, odnosno promotere ovog veoma značajnog izdanja. Pored mene je profesor dr.
Enver Halilović sa Tuzlanskog univerziteta. Do njega je profesor dr. Izet Šabotić, takođe sa Tuzlanskog univerziteta. Do profesora Šabotića je magistar Ahmedin Škrijelj iz Novog Pazara i do gospodina Škrijelj je magistar Admir Listica iz Sarajeva. Oni će večeras pokušati da vam u što kraćem periodu predstave dio radova iz zbornika historijske okolnosti autonomije Sandžaka. U radu Zavnost Sandžaka od nade do razočarenja historijske kontroverze 78 godina poslije se govori o prilikama u kojima se našao Sandžak u vrijeme Drugog svjetskog rata te u uslovima u kojima je održano prvo zasjedanje Zavnosa i obrazovana autonomija Sandžaka. Autor rada, profesor dr. Izet Šabotić, ukazuje na okolnosti u kojima se razvijao NOP Sandžaka, što je doprinjelo stvaranju slobodne teritorije koja je bila važan preduslov za obrazovanje autonomije Sandžaka u ratnim okolnostima. U radu je predočen značaj koji je Zavnos imao na ukupne prilike na ovom području od osnivanja 20. novembra 1943. do ukidanja 29. marta 1945. godine kao najvažnije predstavničko i političko tijelo. Profesor Šabotić ističe da vojne i političke strukture KPJ i NOP-a nisu imale sluha i razumijevanja, te su smatrale da Sandžak nema ekonomske, političke, istorijske i kulturološke preduslove kako bi bio jedan od federalnih jedinica ili autonomnih oblasti u strukturi nove države. Stoga su navedene političke i vojne strukture od samog osnivanja Zavnosa radila na ukidanju autonomije Sandžaka. U tom pogledu posebno su isticali predstavnici političkog i vojnog vrha Srbije i Crne Gore, kao i predsjedništvo Avnoja, koje je krajem 1944. godine pokrenulo aktivnosti vezane za ukidanje autonomije Sandžaka, kaže profesor Šabotić. Ukidanje autonomije i podjela Sandžaka između Srbije i Crne Gore imala je, kako ističe profesor Šabotić, dalekosežne posljedice po ovu regiju, koja je nakon toga postala jedna od najzapostavljenijih regija u socijalističkoj Jugoslaviji. Profesor dr. Izet Šabotić je redovni profesor na Filozofskom fakultetu u Tuzli, uža naučna oblast Novi vijek. Autor je koautor 16 knjiga i 6 udžbenika, te autor više od 300 članaka i priloga objavljenih u referentnim časopisima u više evropskih zemalja. Višegodišnji je urednik više stručnih i naučnih časopisa, trenutno urednik časopisa Historijski pogledi. Učesnik je brojnih međunarodnih naučnih konferencija, recenzent više desetina naučnih i stručnih publikacija, te član redakcija više međunarodnih naučnih časopisa u nekoliko evropskih zemalja. Trenutno radi na realizaciji nekoliko međunarodnih projekata iz oblasti historije. Ja molim profesora Šabotića da uzme riječ. Uvaženi prisutni, dame i gospodo, poštovana predsjednice Bošnjačkog nacionalnog vijeća, sve vas srdečno selam i pozdravljam i izražavam zadovoljstvo da sam večeras ovdje u prilici da nešto govorimo o ovom vrijednom zborniku. Naime, mi smo prije nepunu godinu dana, ovdje imali jedan okrugli sto na jednu zanimljivu temu o Zavnosu. To je tema koje se evo vraćamo 80 godina nakon ti događaja iz Drugog svjetskog rata. I ja sam pobornik, pripadam u stvari onoj grupi historičara i da kažem i naučnika i ljudi koji zagovara da izučavamo našu prošlost. Dosta je ljudi, dosta je naučnika koji kaže ostavite vi prošlost po strani. Ja mislim da je to pogreška, iz te naše prošlosti treba da naučimo, ona treba da nam bude pouka. I možda sam, možda ću pretjerati u jednom svom stavu ako kažem da groj ili najveći broj posljedica koje se nama Bošnjacima, Sandžaka pa i ukupno Bošnjacima i na ovim balkanskim prostorima dešavaju iz razloga što nismo dobro te lekcije iz prošlosti naučili.
I zato me radovalo kad se ova tema za mno sa postavila na tribini i odlučio sam tad da dođem. Učestvovao sam sa ovih 10 kolega i mi smo tamo na tom okruglom stolu kazali što smo imali da kažemo. Ono što je meni vrlo bitno, važno, što smo na tom okruglom stolu, a sad i u ovom zborniku, predstavili ili otvorili neka pitanja, neke teze koje nisu baš otvarane u historiografiji i ovdje u Sandžaku, ni ukupno, ni u srbijanskoj, ni u bosansko-hercegovačkoj historiografiji. Otvorili smo neka nova pitanja, imali neka nova gledišta na ukupna zbivanja koja se tiču Zamnosa, koja se tiču Sandžaka u Drugom svjetskom ratu. Zašto je to bitno? Jer sigurno posljedice i refleksije tih događaja i danas se osjećaju na ovom prostoru. Posebno te su posljedice vezane za Zamnos, odnosno za njegovo ukidanje, za njegovo egzistiranje takvo kako je bilo, za njegovo ukidanje. Zbog čega ovo kažem? Iz razloga, ako posmatramo, treba da posmatramo sve stvari u nekom širem kontekstu, posebno historijskom kontekstu, vidjet ćemo koliko je to bilo značajno da se u toku Drugog svjetskog rata osnuje Zamnos. Kako je njegova uloga bila? Kako je njegova uloga bila i kojim je to tokom teklo? Malo ranije historiografija je to posmatrala sa nekog ideološkog aspekta. Takva je možda i potreba bila, pa smo imali otprilike stav, eto, to je vrijeme tako zahtijevalo, mi formirali Zamnos. Poslije došlo neko drugo vrijeme, više Zamnos nije trebao i Zamnos se ukinuo. E, to baš tako nije. To baš tako nije. Između redova ovoga što smo kazali, se kriju suštinske stvari. Jedna stvar o kojoj smo mi na tom okruglom stolu polemisali, govorili, jesu prilike na području Sandžaka u Drugom svjetskom ratu. I opet kažem, ranija historiografija je to jednostavno posmatrala u smislu, eto, da je jedna strana zaslužna za sve ono što je pozitivno bilo u Drugom svjetskom ratu. E, nije baš tako. Malo se stvari na području Sandžaka, pa i na području Bosne, moramo to malo integralno i posmatrati, drugačije odvijali u toku Drugog svjetskog rata. A ključno je bilo to da su postojale određene vojne formacije, da kažem muslimanske ili bošnjačke vojne formacije, koje su do 1943. godine odigrale glavnu. O tome se u historiji jako malo pričalo, u historiografiji jako malo pisalo i to je bilo ključno. Druga bitna stvar jeste razvoj NOP-a na ovom području i on ima korijene od 1941. godine u Sandžaku. To je bila jedna posticajna snaga, međutim ta posticajna snaga je brzo pomjerena sa područja Sandžaka formiranjem 3. proletarske sandžačke brigade i odlaskom sandžačkih jedinica izvan Sandžaka. E, te 1943. godine, kad se dešavale te prelomne historijske stvari ili događaje u Drugom svjetskom ratu, na ovom prostoru, posebno nakon kapitulacije Italije, sve se više razmišljalo o ustroju nove države. NOP dobija na snazi, naravno on je na onoj strani koja je bila antifašistička i jedan prelomni trenutak jeste prelazak velikog broja Bošnjaka u NOP, u jedinice NOP-a i na ovom prostoru. O tome mi govorimo na ovom skupu. Intencija je bila da se formiraju antifašistička vijeća na prostoru nekadašnje Jugoslavije. Jedno od tih antifašističkih vijeća je bilo i
vi antifašističko vijeće Sandžaka. Znamo, da vas ne zamaram ovim podacima, ali nešto se iza toga skrivalo. Nešto se iza zavjese dešavalo kada je u pitanju ZAVNOS. A šta se to dešavalo? Znači, na 21. novembar 1943. godine osniva se ZAVNOS. Svoje tijela, organe, to je predstavničko izvršno tijelo, zastupa jedno područje. Nekoliko dana nakon toga, 25. novembra u Jajcu, na drugom zasjedanju ZAVNOS-a, imamo sasvim drugačiji stav u odnosu na one odluke koje su donesene u Pljevljima na prvom zasjedanju ZAVNOS-a. Vodi se jedna velika borba, da kažem, ti velikodržavni snaga koje su bili u NOP-u, da se jednostavno eliminišu dvije činjenice. I u tome se uspjelo. Odlukama ZAVNOS-a eliminisani su Bošnjaci kao narod. Nema ih tu. I Sandžak kao jedna od federalnih jedinica buduće Jugoslavije. To radi politički vrh. Na čelu je Moša Pijade, ali nije sam Moša Pijade i drugi kreiraju tu politiku. I odatle počinju svi ti probleme. Mi u historiografiji nailazimo na neke podatke koji su nedorečeni. I na ovom smo se okruglom stolu bavili i tim pitanjem nedorečeni, nedovršeni sadržaja priča. Jedna od tih priča jeste i uloga političkog vrha ZAVNOS-a. Kakva je to uloga političkog vrha ZAVNOS-a? I uglavnom, klicali smo, rekli smo da je predsjednik ZAVNOS-a bio protiv ukidanja ZAVNOS-a. Da je sekretar bio protiv ukidanja ZAVNOS-a. Ali kad se ZAVNOS ukinu, mi nismo čuli riječ predsjednika i sekretara. Zašto? Nisu bili na drugom zasjedanju. Dali su da neko drugi stavi tačku na ZAVNOS. Tačku na ZAVNOS je stavio ko? Jedan Bošnjak. Murat Efendija Šećerak. Sa jednim vrlo ružnim govorom na kraju tog zasjedanja. To upućuje na jednu činjenicu da je sve to bila jedna farsa. Farsa iz razloga što Sreten Vukosavljević kao predsjednik ZAVNOS-a je mogao i trebao doći na zasjedanju i kazati da je protiv, na drugom zasjedanju ZAVNOS-a, da je protiv ukidanja. Doći kazati. Ako je bio protiv ZAVNOS-a, za očuvanje ZAVNOS-a protiv takve odluke, kako se to desilo da on u prvoj vladi Demokratske federativne Jugoslavije bude jedan od ministara i naravno treba poštivati njegovu univerzitetsku karijeru, on je bio jedan ugledni profesor, ali čovjek koji nije mogao biti neupućen šta se to iza zavjese dešavalo i šta se pripremalo Sandžaku. I iz tih razloga mi je drago da smo te teme otvorili, da smo te sadržaje plasirali u ovom zborniku, jer nećemo ih sigurno naći u nekim ranijim zbornicima, jer bilo i ranije zbornika koji su govorili o ZAVNOS-u. Svaki od ovih 11 radova nešto novo donosi. To je jedan preslik od najstarijih vremena preko drugog svjetskog rata do današnjeg
stanja i uloge stanja u Sandžaku i uloge Bošnjaka u svim ovim procesima koji se danas dešavaju na ovim balkanskim prostorima. Zašto mi to igramo minornu ulogu? Zašto to međunarodni čimbenici tako ponizno gledaju na nas? Zašto to Sandžaka nema u svim ovim nekim relacijama, razgovorima, dogovorima? I to možemo tražiti u odluci ukidanja ZAMNOS-a, nedavanja mogućnosti da se Sandžak i da se Bošnjaci Sandžaka u toj državi osjećaju ravnopravnim ljudima. A mi znamo nakon Drugog svjetskog rata kako se ti procesi odvijali, od migracija za koje, kažemo, su bile dobrovoljne, gdje se demografija Sandžaka reducirala, s demografijom se reducirala i snaga, i naravno Sandžak u ovakvim okolnostima danas postoji jedan prostor možda za potkusurivanje nečijih interesa, ali ne nikako da Sandžak bude nekim faktorom gdje će se u nekom uređenju koje se nazire odrediti izvjesnija sudbina Sandžaka od one kako je imao od Drugog svjetskog rata do danas. O tome smo uglavnom, ovo su samo neke teze, govorili na tom okruglom stolu, o tome smo napisali u ovim radovima. Mislim da svaki ovaj sadržaj zaslužuje pažnju i ja se nadam da ćete vi čitanjem stvoriti jednu bolju sliku o tim događajima koji su bili vezani za osnivanje i nažalost za ukidanje ZAMNOS-a, ali i događajima koji su nakon toga uslijedili. Ja se zahvaljujem ovim, završavam, zahvaljujem se i Bošnjačkom nacionalnom vijeću da je evo i uspjelo da oštampa ovaj zbornik. Hvala. Hvala. Hvala profesore Šabotiću. A državnost Bosne i Hercegovine obnovljena je zasjedanjem ZAVNO BiH 25. novembra 1943. godine, koje je održano u Mrkonjić gradu. Kaže u svom radu Bosna i Hercegovina od ZAVNO BiH do Dejtona, magistar Admir Lisice iz Sarajeva. Ovaj događaj s pravom je okarakterisan kao jedan od najvažnijih događaja u novijoj historiji Bosne i Hercegovine, jer su upravo njegove odluke omogućile Bosni i Hercegovini da početkom 1992. godine pravnim putem provede referendum o nezavisnosti, ističe magistar Lisica i dodaje da je za potpuno razumijevanje ove teme potrebno činjenično sagledati sve historijske okolnosti od srednjeg vijeka, kada je u vrijeme Kudljina Bana postaje element bosanske državnosti. Rad magistra Admira Lisice obiluje podacima o političkom organiziranju unutar Bosne i Hercegovine pod različitim režimima, pri čemu je posebna pažnja usmjerena na razdoblje od 1946. do 1992. godine, kada se u Jugoslaviji, tačnije u Bosni i Hercegovine, odvijaju različiti procesi koji će u konačnici imati utjecaj na raspisivanje referenduma o nezavisnosti Bosne i Hercegovine. Nakon referenduma, Bosna i Hercegovina je priznata od svih svjetskih sila, uključujući i Sjedinjene Američke Države, ali ni ta činjenica nije spriječila da Jugoslovenska narodna armija te srpske vojne i paravojne formacije izvrše agresiju na Bosnu i Hercegovinu, tada međunarodno priznatu nezavisnu državu, ističe magistar Lisica i dodaje da je Dejtonskim mirovnim sporazumom okončan ratni sukob, a Bosna i Hercegovina je nastavila da egzistira kao nezavisna država. Admir Lisica je magistar historije Sarajeva. Iskustvo je stekao radeći u mnogobrojnim medijima i nevladinim organizacijama. Učestvovao je na nekoliko međunarodnih konferencijama i okruglih stolova, a kao predavač održao je veliki broj predavanja u regionu i dijaspori.
Predmet njegovog zanimanja jeste bošnjačka dijaspora, međunarodni odnosi te regionalni politički odnosi s fokusom na položaj Bosne i Hercegovine i Bošnjaka. Autor je nekoliko stotina tekstova koje tematiziraju pomenute teme u regionalnim i bosansko-hercegovačkim medijima. Ja molim magistra Admira Lisicu da uzme riječ. Poštovana predsjednice Bošnjačkog nacionalnog vijeća, uvaženi prijatelji, prije svega izuzetno mi je drago što sam večeras sa vama. U jednom neformalnom razgovoru uvaženoj predsjednici sam rekao da sam pred svoj put u Beč dobio poziv na ovu konferenciju i onako nisam mogao, uprkos svim svojim obavezama, da ovo odbijem, jer mi je itekako značajno da o historiji Sandžaka, o historiji Bošnjaka, tačnije o cjelokupnoj političkoj historiji Bošnjaka govorimo na ovom mjestu u Novom Pazaru, koji neki nazivaju čak i glavnim gradom Bošnjaka zbog njegove specifičnosti. Kada govorimo o pomenutom radu, ja sam pokušao kroz jedan hronološki pristup tematizirati općenito taj državno-pravni status Bosne i Hercegovine, tačnije njene državničke konture još iz srednjeg vijeka, iako se ne bavim srednjim vijekom, moja neka osobenost i ono što mene zanima jeste politička historija Bošnjaka i, kao što je uvaženi gospodin Fjuljanin rekao, regionalni međunarodni odnosi. Međutim, sagledavanje te bošnjačke historije, sagledavanje historije Bosne i Hercegovine ne možemo tematizirati bez pogleda na srednji vijek, na našu prošlost, na našu hiljadugodišnju prošlost. Također, općenito kada govorimo o historiji Bošnjaka, pogrešno je tumačiti samo historiju Bošnjaka Bosne i Hercegovine. Uzajamno je povezana i historija Sandžaka, o čemu nam govore mnogobrojni historijski podaci, pa evo i događaj iz 40. godina prošlog stoljeća govore o tome da su Bosna i Hercegovina i Sandžak imali taj sličan antifašistički put. Kada je riječ o komunističkom periodu, dosta je toga napisano, historiografija je rekla svoje, međutim, moramo istaći da Bosna i Hercegovina i Sandžak u tom periodu nisu bili ovako povezani kao što su primjerice danas. Njihova historija jeste zajednička, međutim, tadašnja konstelacija političkih odnosa je spriječila da Bošnjaci, koji su premali zabijajući, kako on to kaže, ostali na onoj strani Drine, da budu zajedno i da budu onako u svim nedaćama jedinstveni. Ipak, 90. godina, kada počne demokratizacija na ovim prostorima u čitavoj Jugoslaviji, pa i u Bosni i Hercegovini i Sandžaku, mi imamo na sceni opet razbližavanje ponovno, tako da kažem, u političkom smislu Bošnjaka, Bosne i Hercegovine i Sandžaka. I ono što sam ja u stvari pokušao reći u jednom dijelu svoga rada jeste da Bosna i Hercegovina, tačnije Bošnjaci Bosne i Hercegovine, vode računa kada god imaju priliku o Bošnjacima Sandžaka. Primjera je dosta puno, ja sam ovdje naveo samo jedan primjer tokom Daytonskog mirovnog sporazuma. Alija Izetbegović je u jednom od razgovora tematizirao pitanje Sandžaka 90. godina u inostranim medijima. Alija Izetbegović stavlja u fokus pitanje Sandžaka i poziva se u stvari na tu našu zajedničku historiju, našu zajedničku prošlost. Ne smijemo zaboraviti da su Bosna i Sandžak do 1878. godine faktički bili u jednoj državi. Da nakon 1878. godine nastaje jedna nova realnost za Bošnjake sa obje strane Drine. Međutim, to nas ne sprječava da danas slobodno govorimo o našoj historiji i onom što nas zbližava. Svih 11 radova obiluju izuzetno značajnim podacima i meni je izuzetno drago što je Bošnjačko nacionalno vijeće objavilo ovaj zbornik koji će sigurno poslužiti određenim istraživačima pa i novinarima da saznaju određene podatke o našoj nedavnoj historiji nas Bošnjaka. U kontekstu Sandžaka znamo da je Sandžak u više faza prošao tu svoju borbu za posebnost, za autonomiju. Knjiga naravno obiluje najviše podacima vezanim za 40. godine prošlog stoljeća,
Međutim, naravno, mi moramo naglasiti i bitnost 90. godina prošlog stoljeća, kada su Bošnjaci Sandžaka ponovili u stvari one svoje teze koje brane još od 1917. godine i od Sjeničke konferencije, u kojima su željeli da budu zajedno sa svojim Bošnjacima sa one strane Drine. Naravno, mi danas smo suočeni sa novom realnošću, poštujemo ustavni poredak i države Srbije i Crne Gore, ali moramo govoriti o našoj historiji na onakav način, uz predočene činjenice, onako kako jeste. To je da smo mi itekako povezani i da je i ovaj zbornik radova u stvari jedna cigla u toj kući koju Bošnjačko nacionalno vijeće gradi prijateljstva i približavanja naših naroda. U kontekstu historije, historijskih istraživanja, sigurno je da ćemo u nekim radovima ovdje naći možda neka oprečna mišljenja, možda neke podatke koje do sada nismo znali, ali to je svakako bogatstvo jedne konferencije koja je održana prije godinu dana, dobro se sjećam, bilo je onako hladno, novembar mjesec, ako se dobro sjećam, zeleni jedan stol baš u bojama ove knjige. I tu je bila jedna konstruktivna polemika i kao što uvaženi profesor Šabotić kaže, mi smo na tom skupu govorili o nekim temama koje nemate priliku često vidjeti u našoj javnosti. Posebno u Bosni i Hercegovini na određenim univerzitetima nije baš popularno, tako da žargonski kažem, govoriti o nacionalnoj historiji, o političkoj historiji Bošnjaka. E zbog toga još jednom se zahvaljujem Bošnjačkom nacionalnom vijeću koje je odabralo ovaj jedan hrabri put i stavljanje u fokus ovako bitnih tema kao što je politička historija Bošnjaka. Možda ovo shvatam malo i lično, jer uskoro izlazi i moja knjiga koja tematizira u stvari političku historiju Bošnjaka i prethodne dvije godine sam proveo istražujući taj period, jedan period 20. stoljeća u kojem Bošnjaci konačno rješavaju svoje nacionalno pitanje. Pošto je pred vama također i prijesveći popis, dobro bi bilo da i u kontekstu toga pročitate ovaj zbornik radova, ili ćete još jednom dobiti onako dodatno samopouzdanje da se izjasnite kao Bošnjaci koji govori bosanski jezik i da vidite u stvari da se mi ovdje kao historičari, istraživači, ne bavimo mitologijom nego činjenicama. Garantujem da svih 11 radova je utemeljeno na historiji, na historijskim događajima i zbog toga ovaj zbornik ima određenu težinu. Poštujući vrijeme ostala dva sagovornika, ja ne bih dalje dužio, još jednom bih ponovio svoju zahvalnost Bošnjačkom nacionalnom vijeću koje se bavi ovim temama i nadam se da će i u budućnosti organizirati ovakve slične konferencije koje imaju za cilj jačanje svijesti bošnjačkog naroda i u Bosni i Hercegovini i u Sandžaku. Hvala vam. Zahvaljujem se. Montirani sudsko-politički procesi koji su tokom 90. godina vođeni protiv Bošnjaka u Sandžaku ostali su duboko urezani u kolektivno sjećanje bošnjačkog naroda, kaže u svom radu sudsko-politički procesi nad Bošnjacima magistar Ahmedin Škrijelj iz Novog Pazara. Odluka ondašnjih vlasti da pravnim i fizičkim nasiljem trajno riješi bošnjačko i sandžačko pitanje svjedoči o dobro smišljenoj namjeri da se Bošnjaci i njihove političke institucije stigmatizuju do te mjere da za društvo i javnost Srbiji i Crnoj Gori, ali izvan njihovih granica, budu trajno neprihvatljivi zbog fabrikovanog militarizma, secesionizma i navodne spremnosti da nasiljem ostvare nacionalne i političke ciljeve, navodi Škrijelj. Nova vremena i političke prilike nakon pada režima Slobodana Miloševića, umjesto istine, odgovora i odgovornosti, donijeli su institucionalnu i sistemsku zaštitu i šutnju. A neki bi rekli legalizaciju svega kroz šta su Bošnjaci prošli, a što je planirano i provedeno od strane državnih organa tog vremena, tvrdi on. Rad magistra Ahmedina Škrijelja se bavi sudskim procesima koji su vođeni protiv Bošnjaka u Novom Pazaru i Bijelom Polju. Ta dva sudska procesa su od relevantnih domaćih i međunarodnih institucija i organizacija za zaštitu ljudskih prava i demokratske javnosti u državi okarakterisani kao montirani politički procesi. Rad obrađuje pitanja i događaje koji su povezani sa ova dva sudska procesa ili su im prethodili. Također je na bazi utvrđenih činjenica i konteksta tog vremena
ponuđen i odgovor na pitanje šta je zapravo motiv i stvarni razlog za tu brutalnu, nasilnu i protivpravnu avanturu državnog aparata Slobodana Miloševića. Ahmedin Škrijelj iz Novog Pazara je po zanimanju magistar političkih nauka. Od 2004. do 2012. godine tri puta je biran za odbornika Skupštine grada Novog Pazara. U periodu od aprila do septembra 2006. godine vršio je funkciju člana privremenog organa opštine Novi Pazar nakon raspuštanja Skupštine opštine Novi Pazar od strane Vlade Republike Srbije. Obavljao je funkciju zamjenika gradonačelnika grada Novog Pazara u periodu od 15. juna 2012. do 18. juna 2013. godine. Obavljao je funkciju generalnog sekretara Bošnjačkog nacionalnog vijeća od 17. novembra 2014. do 16. jula 2017. godine. Ja molim gospodina Škrijelja da vam se obrati. Hvala. Uvažena predsjednice vijeća, uvaženi prisutni, dragi musafiri, uvaženi panelisti, selam aleikum, pa evo, prije svega želim da izrazim zahvalnost Bošnjačkom nacionalnom vijeću što je kad je koncipiran uopšte ovaj zbornik predviđeno da on obradi i jednu temu ovakvog sadržaja. I mislim da je to jako važno, jako po naslovu možda se ne vidi da ona možda odskače od konteksta, međutim ako uzmemo kao činjenice sve ono što se dešavalo, što je pratilo i zavnost i prije njega i poslije njega, vidimo da je jedan obrazac ponašanja kad su politički predstavnici Bošnjaka u pitanju potpuno isti. Znamo kako su završili potpisnici Siničke deklaracije, kad su potpisali Siničku rezoluciju. Imamo mnogo, mnogo primjera kroz historiju kako kad Bošnjaci u političkom smislu po nekim kriterijuma koje forsiraju neki centri moći iz Beograda, Podgorice ili na nekim drugim mjestima dođu do određene tačke, odnosno do crvene linije, znamo uvijek kakav je odgovor vlasti bio. I uvijek je bio isti, sa istim epilogom, sa istim metodama i tako dalje. Politički procesi koji su vođeni protiv Bošnjaka počinju 30. oktobra 1991. godine, odmah nakon održanog referenduma autonomiji Sandžaka. Tad je Viši sud u Bilom Polju pokrenuo istragu protiv 15 članova Stranke demokratske akcije iz Rožaja i Bilog Polja zbog organizovanja referenduma, karakterišući ga kao akt protiv državnog i protiv ustavnog djelovanja. Intervencijom tadašnjeg predsjednika Republike Bosne i Hercegovine, Rahmeti Alije Izetbegovića, vlasti u Crnoj Gori su odustale od sudskog postupka, iako su ljudi, njih 15 koji su uhapšeni tad bili, ja mislim, 7 do 8 dana u pritvoru na čelu sa gospodinom Harunom Hadžićem, pa onda i Fatom Veskovićem, Rasimom Šahmanom i nizom drugih aktivista stranki iz Bijelog polja i Rožaja, i tad se videlo koje mere i koju represiju i kakav će biti odgovor državnih organa na ono što su Bošnjaci politički izrodili 29. jula 1990. godine, a u temelji 11. maja 1991. godine formirajući Bošnjačko nacionalno vijeće Sandžaka. I onda imamo dvije policijske akcije, jedna nazvana maj 1993. gdje ovdje u Sinici, Tutinu i Novom Pazaru uhapšeno 25 ljudi, ili policijsku akciju Lim, kada je u Crnoj Gori tokom januara, februara, marta i aprila 1994. godine uhapšen 21 član Stranke demokratske akcije Sandžaka pod istim optužbama da su navodno pripremali da od dijela teritorije tadašnje Savezne Republike Jugoslavije oružanim putem stvore samostalnu državu Sandžak, ne znam, formirajući nekakve glavne štabove na nivou Sandžaka, gradova, mjesnih zajednica i tako dalje i tako dalje. Koliko su te optužbe bile apsurdne, najbolje govori da nakon što je Vrhovni sud Srbije 1996. godine našao da presuda nije zasnovana na zakonu i kad je postupak vratio na ponovno odlučivanje, sam konstatuje da nijedno od tih optužbi ni optužnicom, ni kasnije u sudskom postupku nije dokazana. Međutim, šta je bio ključni i pravi motiv da se povede ovaj politički proces? Prvo, da se legalne i legitimne političke institucije Bošnjaka proglase za militarističke, a ne legalističke, koje hoće da nasiljem, a ne mirnim putem
ostvare svoje političke cilje. A šta je Bošnjačko racionalno vijeće Sandžaka uradilo od 1991. godine do momenta do kad je počela ta jedna, tako da je nazovemo, ta jedan nasilan odgovor države na legitimne političke zahteve Bošnjaka. Sprovedenje referenduma autonomiji Sandžaka, poslato je preko 754 studenta na školovanju u Republiku Tursku, sačinjen je memorandum o uspostavljanju specijalnog statusa za Sandžak. 4. novembra 1991. godine predstavnici Sandžaka učestvovali su na Haškoj konferenciji o rešavanju krize u bivšoj Jugoslaviji, gde je model specijalnog statusa uzet kao model za rešavanje pitanja naroda koji su ostali izvan granica svoje matične države. Tadašnji predsednik Crne Gore Bulatović je potpisao to u Hagu i ušlo se u pregovore sa rukovodstvom SDA u Južnom Sandžaku kako je da se to implementira na teritoriji opština u Crnoj Gori koje su u Sandžaku, a pripadaju u tom trenutku Crnoj Gori. Pa smo imali stav Skupštine Bošnjačkog nacionalnog vijeća o Žabljačkom ustavu gde su Bošnjaci stati izbačeni kao narod, oduzetim status naroda i preko noći smo za ustavno-pravni sistem te države koja je tek nastala izbrisani. Sandžačko pitanje i bošnjačko pitanje su internacionalizovani od londonske, ženevske, haške, na svim konferencijama delegacija vijeća je bila prisutna i usled nedostatka argumenata da se odgovori tim zahtevima ili da se tretiraju na način na koji oni to zaslužuju. Jer podsjetit ću vas, na osnovu referenduma koji su sprovedeni tokom 90. i 91. godine, većina država je stekla nezavisnost. I svi ti referendumi su priznati. Kad je naš referendum sandžački u pitanju, verovatno se čeka neko bolje vrijeme da ono što je narod sam iznedrio na tom referendumu dobije svoju političko-pravnu formu u određenom trenutku, onako kako su građani to izjašnjavajući se rekli. Međutim, odgovor režima je bio takav da su izvršena brutalna hapšenja. O istrazi, toku istrage, tehnikama mučenja koja su primjenjivana, o tome je mnogo je govoreno i samo ova tema zahteva analizu i sa pravnog, i sa politikološkog, i sa sociološkog aspekta, jer to nije u pitanju samo jedan običan sudski proces. Jer i advokati u toku postupka su tražili da se odgovori da li se sudi stranci demokratske akcije Sandžaka, cjelokupnom narodu ili ljudima koje je neko po svom nahođenju podijelio određene vojne činove, uloge i zadatke, i hteo da je javnosti predstavi kao neke rušioce države. I ono što je posebno važno jeste da je neposredno nakon što je izvršena su ova hapšenja, tadašnja vlada Savezne republike Jugoslavije uskratila gostoprimstvo misije OEBS-a koja je 1992. godine uspostavljena u Sandžaku, odnosno takozvana misija dugog trajanja za Kosovo, Vojvodinu i Sandžak. 9. avgusta 1993. godine, nakon što su izvršene ova hapšenja, vlada Jugoslavije proterava OEBS, bukvalno proterava OEBS iz Sandžaka i prosto medijski i na svaki drugi način pokušava da zatvori u priču. Posebno što je posebno važno jeste i to da je uhapšen tokom marta ili aprila 1994. godine posetila Beatrice Munier, koja je inače u Međunarodnom crvenom krstu bila delegat za posetu ratnih zatvorenika. I se to zahteva jedno posebno istraživanje sa načela međunarodnog humanitarnog, odnosno ratnog prava, jer su svim uhapšenim i u Srbiji, u Crnoj Gori dodijeljene identifikacione kartice i oni su za Međunarodni crveni krst tretirani kao ratni vojni zarobljenici, što je jako interesantno. Amnesty International, Tadeusz Mazowiecki, ko generalni izvestilac generalnog sekretara Ujedinjenih nacija za ljudska prava u izveštajima od 1993., 1994., 1995. i 1996. govori o ova dva sudska procesa. Komitet Ujedinjenih nacija protiv torture 1990. godine, kad podnosi izveštaj Generalnoj skupštini Ujedinjenih nacija, takođe se bavi ovim političkim procesima. Nakon potpisivanja Dejtonskog mirovnog sporazuma, tadašnji predsednik Crne Gore decembra 1995. godine abolira sve uhapšene u Crnoj Gori, pušta ih na slobodu, međutim, u Srbiji Vrhovni sud tek 25. marta 1996. godine donosi odluku da se postupak vrati na ponovno suđenje i to ponovno suđenje traje, dakle, puni 20 godina sve do 2013. godine kada nastupa apsolutna zastara. I sa što je bitno, iako je Vrhovni sud tim rešenjem utvrdio da
optužbe u vezi vojnog organizovanja, pobune i tako dalje, ne mogu da stoje, nisu dokazane, tužilac je u novoj optužnici i dalje koristi te, i dalje koristi te formulacije i pokušavali su, dok postupak apsolutno nije zastareo, da nametnu nešto što prosto nije odgovaralo činjenicama. I ono što smo čuli od gospodina Filjanina na uvodu, odnos novih vlasti posle 2000-te prema ovom procesu bio je samo jedan isti pristup sa ciljem da se ono što nije uspjelo da se završi kako je zamišljeno prosto legalizuje. Nova vlada Srbije, koja je formirana 25. januara 2001. godine, kompletno rukovodstvo državne bezbednosti od Priboja do Pazara povlači u Beograd, dakle i Vladimira Čorbića i tako dalje, da ne navodim sad imena, krije i povlači u Beograd da se ne bi suočili sa onim zločinima koje su pravili ovdje i pružajem sistemsku zaštitu, da bi kasnije vidjeli da se Čorbić pojavljuje u Haškom tribunalu kao svedok odbrane Jovici Stanišiću, pokušavajući ponovo da istom retorikom, iz iste argumente izokrene činjenice kad je ovaj politički proces, kada je ovaj politički proces u pitanju. Smatram da je ovo jedna jako važna tema koja ovdje nije bilo prostora u ovom radu da se ona detaljnije sa više aspekata obrazloži, ali sigurno zaslužuje pažnju i zaslužuje istraživanje sa više sa aspekta više naučnih disciplina, kako bi se vidjelo da posljedice ovog političkog procesa mi osjećamo i danas. Ovaj politički proces i hapšenje ovih ljudi je bio povod da kroz informativne razgovore u Sandžaku prođe 17.500 ljudi i da doživi brutalnu psihičku i fizičku torturu, koja nikad nije sankcionisana od strane državnih organa. Ovaj politički proces je bio uzrok da preko 25.000 Bošnjaka samo tokom 1993. godine pobegne iz Sandžaka. Ovaj politički proces je i dan danas se zloupotrebljava kad god neko hoće da Bošnjake uperi prstom kao neki remetilački faktor, kao neko ko pokušava na necivilizovan način da riješi svoje pitanje, oni posežu za ovim. Dakle, mi moramo sami, zbog javnosti i uopšte zbog svoje budućnosti, da govorimo ne samo o ovom, ovo je samo jedna kap u moru kroz šta je naš narod prolazio od 90. do 2000. godine. Svaki od ovih ljudi ima neku svoju priču i svi njih 46 su prošli nešto o čemu bi mogao da se snimi film o 46 dijelova. Ali obaveza posebno mlađih ljudi jeste da istražuju kad su u pitanju ove ovakve stvari, da se bave tim i da se čuva od zaborava, jer mi smo sami svedoci da sve ono što smo zaboravili, ono nam se ponovilo. Samo kako se koji put ponavlja, ono biva brutalnije, gore i po nas ostavlja veće posledice. Nadam se da kad se generalno ovaj zbornik je jedan mozaik i u svakom od ovih radova može da se prepozna nešto što nam se dešava i danas. Sigurno. Bar ono što sam ja slušao kad je bila konferencija prošle godine, takav sam, nosim takve utiske. Ovo je mnogo važno što je Bošnjačko nacionalno vijeće uradilo, što je stalo iz ovog zbornika. I naravno svi ljudi koji danas ne sede s ove strane, a i u publici su, a dali su ogroman doprinos da ovo izgleda ovako i sa ovim treba nastaviti. Ja se izvinjavam ako sam prekoračio vrijeme. Hvala puno. Zahvaljujem se. Prošle godine kad smo počeli organizaciju ovog okruglog stola, imali smo namjeru da u njemu zastupimo i radove koji se odnose na samu temu Zemaljsko antifašističko vijeće narodnog oslobođenja Sandžaka, ali i intencija je bila da se obogati sadržaj okruglog stola i ovog zbornika sa drugim radovima koji su od značaja za pomenutu temu, za okolnosti autonomije Sandžaka, za pitanje statusa Sandžaka i položaja bošnjačkog naroda na ovim prostorima. I stoga su u ovom zborniku zastupljene i te teme kao što je sudsko-politički proces u Sandžaku 90. godina, kao i teme o kojoj sam ja pisao između ostalog u ovom zborniku, to su srpski nacionalni programi
od načrtanija do srpskog sveta, kao svakako i tema o potpisniku ukidanja Zavnosa. Dakle, imamo u ovom zborniku i novom okruglom stolu smo obradili posebno i potpredsjednika Zavnosa Murad Efendiju Šećeragića, koji je potpisao tu odluku o ukidanju Zemaljskog antifašističkog vijeća narodnog oslobođenja Sandžaka. A vi ćete sigurno čitajući ovaj zbornik vidjeti šta je sve tu predstavljeno i koji su okviri koji mogu da posluže drugim istraživačima za potpunije sagledavanje svih ovih tema koje su zastupljene u zborniku. Srbijanske i hrvatske velikodržavne ideologije kroz svu historiju Srbije i Hrvatske na način kao su imale teritorijalne pretenzije na državu u Bosnu, negirali su bosansko-muslimanski i bošnjački nacionalni politički identitet i autohtonost. Za jedne Bošnjaci su islamizirani Hrvati, Hrvati za druge Bošnjaci su islamizirani Srbi, kaže u svom radu Srpski hrvatski etnocentrizam, doktrinarni okviri negacije Bošnjaka i suvereniteta države Bosne i Hercegovine, emeritus profesor dr. Enver Halilović. Po profesoru Haliloviću, međudržavni, međuetnički i međunacionalni dijalog, reciprocitet i jednako su elementi mogućnosti svakog političkog, diplomatskog, međudržavnog, međunacionalnog i međuetničkog odnosa i među bilo kojih država danas, pa i diplomatsko-političkog odnosa reciprocitete između Bosne, Srbije i Hrvatske. On ističe da bez političke jednakosti i ravnopravnosti svih naroda, Bošnjaka, Srba, Hrvata, u svim ovim državama, Bosni, Srbiji i Hrvatskoj, po principu reciprociteta nije moguće kvalitetno rješenje nijednog nacionalnog pitanja u bilo kojoj od njih pojedinačno, niti može biti osnova istinskih dobrosusjedskih odnosa i prijateljstva. To znači da su svi Srbi u Bosni i Hrvatskoj, Hrvati u Bosni i Srbiji, Bošnjaci u Srbiji i Hrvatskoj postaju konstituentni narodi svih ovih država na demokratskim građanskim principima, a usput kazano svi oni na to imaju historijsko pravo i osnov iz istih historijskih i političkih razloga. Nisu samo Hrvati i Srbi domicilni autohtoni narodi u Bosni, već su autohtoni i domicilni narod i Bošnjaci u Srbiji, kao što su i Srbi u Hrvatskoj, kaže dalje profesor Halilović u svom radu i dodaje. Historijski je neodrživo stanje različitih političkih standarda istih etničkih zajednica u njihovim državama gdje žive vijekovima. Nepravedno historijski i politički da jedna nacionalna i etnička prava imaju narodi susjednih država u Bosni, a druga, manja, nikakva ili neznatna politička prava ima narod Bosne, Bošnjaci koji žive u Srbiji, u Sandžaku ili srpski narod koji živi u Hrvatskoj. Emeritus profesor dr. Enver Halilović je redovni profesor na Univerzitetu u Tuzli. Bio je sekretar za obrazovanje, nauku, kulturu i sport općine Tuzla od 1991. do 1993. godine, ministar za obrazovanje, nauku, kulturu i sport Tuzlanskog kantona od 1995. do 1997. godine, dekan Filozofskog fakulteta na Univerzitetu Tuzla od 1993. do 2000. godine, prorektor za nastavu i studentska pitanja Univerzitetu Tuzli od 2000. do 2003. godine, stipendista SAD od oktobra 2003. do jula 2004. godine, ambasador Bosne i Hercegovine u Ruskoj federaciji, Kazahstanu, Kirgistanu, Uzbekistanu i Bjelorusiju od 2005. do 2008. godine, dekan Filozofskog fakulteta u Tuzli od septembra 2009. do maja 2010. godine, rektor Univerziteta u Tuzli od jula 2010. do 1. aprila 2016. godine, te direktor Agencije za razvoj visokog obrazovanja i osiguranje kvaliteta u BiH od 2016. godine. Autor je 10 knjiga iz oblasti historije, filozofije i sociologije. Objavio je veliki broj naučnih i drugih radova u velikom broju zbornika i časopisa širom Bosne i Hercegovine i drugih zemalja. Profesore Haliloviću, bujno. Hvala. Juljanin, na ovom lijepom uvodu koji obavezuje za ozbiljan osvrt, poštovana dr. Jasmina Curiš, predsjednice Bošnjačkog nacionalnog vijeća
dame i gospodo, svi prisutni, zaista mi je zadovoljstvo obratiti vam se. Razmišljao sam o ovome što ću govoriti, da li to trebam govoriti ili ne. Ali sam se ipak odlučio da kažem ovo što ću kazati. Bošnjaci ne mogu da ostanu u okvirima dogmatizma i razmišljanja koje nije slobodno razmišljati. Jedan od problema koje su Bošnjaci imali, jedan od razloga za probleme koje su Bošnjaci imali je i u tome. Dakle, slobodna svijest i slobodno promatranje svijeta. Ja da vam iskreno kažem, nisam uzeo učešće na skupu prošle godine zbog ZAVNOS-a. I ne bi to učinio ni sljedeći put. ZAVNOS naprosto ne zaslužuje nikakvu ozbiljnu političku, pozitivnu, vrijednosnu ocjenu. ZAVNOS, mi se danas borimo, odnosno vi se ovdje u Nacionalnom vijeću borite za ono što je ZAVNOS prekinuo, ugasio. ZAVNOS je ukinuo sam sebe i time lišio Bošnjake svojih političkih, pa i velikog broja građanskih prava. I ja sam zato, kao neko ko nije stručnjak za historiografiju, u smislu u kojem je moj kolega Šabotić i Brstan, historičar. Ja historijske procese i historiju posmatram sa jednog filozofskog aspekta. Ja sam po profesiji profesor političke filozofije i to sam predavao 20 godina. To predajem sad kao emeritus na Univerzitetu Tuzli. I stvari, događaje u historiji posmatram sa aspekta njihovog smisla. Šta je smisao tog što je događaj historijski, sa aspekta njegove vrijednosti u odnosu na ono što je prethodilo tom događaju i onog što je iz tog događaja nastalo, i sa aspekta kraja, završetka, rezultata. Stvari se u dobroj mjeri, u posebno jednoj filozofiji koju ja ne moram spominjati ovdje citirati, kaže: cjelina je istina. Kad se proces završi i posmatra u cijelom svom toku od nastanka do kraja, onda se vidi šta je to. ZAVNOS nisu ukinuli ni Šećeragić, niti onaj profesor, kako ono, Sretan Gosavljević, nego ukinuo Tito. Šta je moglo da se uradi u tadašnjem vremenu i dok je Tito bio živ, da Tito nije odlučio. Sve je ono drugo bila farsa, sve je drugo bilo faktički provođenje procesa. Jedna procedura administrativna koja je trebala da se provede. I nije samo problem kad je riječ o Titu i titoizmu kao jednoj političkoj doktrini. Nije problem samo u ZAVNOS-u, u Sandžaku, u ukidanju faktički ukidanju političkom, ukidanju Sandžaka. Bošnjaci nisu imali svoje ime sve do kraja života Tito. Bosna i Hercegovina je proglašena zajednicom naroda, svih nekih naroda koji su tu došli, od kojih nekih nije bilo kroz cijelu historiju do kraja osmanskog perioda. Neki narodi su uglavnom, u najvećem dijelu došli u Bosnu i Hercegovini nakon osmanskog perioda. Dakle, mi moramo da se oslobodimo tog koncepta promišljanja prošlosti iz Drugog svjetskog rata, iz ovog neposrednog vremena, te sheme i tog sadržaja koji je u našim glavama uglavljen. Da ono što znamo da ne valja, da priznajemo da valja i da kažemo to je dobro. To je dakle najozbiljnije ubijanje svijesti ljudi. Ako se stvari posmatraju
sa ovog aspekta o kojem govorim, mi ne možemo reći da je bošnjačko pitanje riješeno. Bošnjačko nacionalno pitanje u cjelini nije riješeno sve dotle dok se ne riješi pitanje Bosne i Hercegovine, odnosno dok se ne riješi pitanje Bošnjaka Sandžaka. A mi ne možemo reći ni za jedno ni za drugo da je riješeno, ni da je završeno. I ako tako u tom kontekstu posmatramo, zavnost je samo jedna od činjenica koja nam daje priliku da govorimo o tome šta hoćemo sad. Historija se ne može promijeniti, ne može se popraviti. Bilo je što je bilo i historija je prošlost, je prošlost upravo po tome što je nepopravljiva i neponovljiva. Dakle, na idejama, novim idejama se izgrađuje budućnost. Na onom stanju koje jeste danas, koje je tu prisutno, koje je danas aktualno. Ja ću vam samo spomenuti, recimo, kolega Škrijelj je spomenuo Hašku konferenciju. Ja sam planirao da vam spomenem Londonsku konferenciju, koja je održana 92. godine u Londonu, zato se zove Londonska konferencija, o socijalističkoj federativnoj tada Jugoslaviji. To je ratno stanje, 26. i 27. avgust 92. godine, u kojem se decidno spominje ime Sandžak, kao što se spominje i na bečkom, berlinskom dogovoru, kao, dakle, jedna politička, samostalna, administrativna jedinica koju su komunisti na čelu sa Titom ukinuli. I evo šta na toj konferenciji, između ostalog, šta na toj konferenciji je utvrđeno. Srbija i Crna Gora, jedan poseban dio te konferencije naslovljen je, ili ima, kako hoćete, organizacija radne skupine izjava o Srbiji i Crnoj Gori. Dakle, posebna izjava u Srbiji i Crnoj Gori. Neću ovo sve čitati, samo ono što se direktno tiče Sandžaka. Gledajte, one su prihvatile da prekinu intervenciju preko svojih granica u Bosni i Hercegovini i u Hrvatskoj. Drugo, da odvrate bosanske Srbe na što bolji mogući način od osvajanja područja silom i protjerivanja lokalnog stanovništva. I treća stvar, u potpunosti, dakle, citiram, to je bilo naravno napisano na engleskom, ovo je prevedeno, ne je potrebno sad to na engleskom načitam, u potpunosti obnova građanske i ustavne pravne i ustavnih prava stanovništva Kosova i Vojvodine, kao i osiguranje građanskih prava stanovništva Sandžaka. Dakle, ime se spominje Sandžak. Ono što je vrlo zanimljivo, što ja zbog čega ovu konferenciju spominjem, jeste pitanje ili zašto i u čemu je Londonska konferencija značajna. U Sandžaku je priznat i Sandžak je prihvaćen kao politički subjekt Srbije u Srbiji i u Crnoj Gori. Dakle, ne Srbije i Crne Gore, nego u Srbiji i u Crnoj Gori. Sandžak je ovim internacionalnim aktom priznat kao internacionalni politički problem. Treće, internacionalna zajednica smatra da građanska prava u Sandžaku nisu osigurane, te zbog toga traži njihovo osiguranje. Dakle, moje razlog zbog čega ja ovo sve spominjem, posebno sad kad dolaze i izbori za Sandžačko nacionalno vijeće, ali i popis stanovništva i tako dalje, a posebno ćemo mi u Bosni imati teškoće koje će doći poslije ovih izbora u Bosni i Hercegovini, kakvi god da budu izbori u Bosni i Hercegovini. Rezultati, kakvi god da budu. Dakle, ovdje se postavlja pitanje u kojoj mjeri vaše, naše, moje, ja sam iz Sandžaka, ja sam rođen u Kladnici, u Sjenici,
srednju školu završio i osnovnu školu završio tamo. Ja dolazim što mogu više, dakle, to, ovo je moj zavičaj, ovo je, ja imam pravo da pričam o ovome. Dakle, šta u ovom pogledu, pogledu poboljšanja građanskih prava, odnosno unapređenja građanskih prava u Sandžaku se događa kad je riječ o političkim strankama? Ko se više, ko manje trudi da bude u funkciji onog što hoće aktuelni režim Srbije? To je zabrinjavajuće u kojoj mjeri se dovodi u pitanje mogućnost i potreba sandžačkog stanovništva za građanskim i ljudskim, posebno političkim pravima. A politička prava su u jednom širijem smislu su administrativno se organiziraju kao politička zajednica. Mi svi znamo da su velike prednosti za to prednosti postojanja bilo koje nivoa političke zajednice. U ukidanje državnog statusa ili subjekta Sandžaka značilo je zapravo jedan vrlo negativan faktor. Država, nivoi države, čak i mjesna zajednica imaju primarnu, pozitivnu, razvojnu funkciju društva, zajednice u kojoj se ta zajednica, ta administrativna jedinica formira. Dakle, onaj postrek razvoja, zašto bi se narodi i države borile za to, ili narodi i nacije borile za to da formiraju svoje države, da države nisu, ili administrativne jedinice, ne moraju biti samo države, administrativne forme, bilo koje administrativne forme, oblast, autonomija, zajednica, region i tako dalje, ne bi se borili za to da to imaju, da to nema pozitivne posljedice po razvoju tog stanovništva, tog kraja, tog naroda i tako dalje. Zato je posebno bitno, Bošnjaci moraju biti budni, moraju biti oprezni, moraju sagledavati sami, biti sigurni u sebi i sagledavati, stvarati zajednicu, jaku zajednicu, danas. Ništa mi ne možemo napraviti na osnovu prošlosti. Mi moramo uvažavati prošlost, da nam se ne bi greške iz prošlosti ponovile. Ali ako nemamo trenutno snagu, nema od toga ništa. To što je bilo u prošlosti, bilo završena priča. Cijela, zapravo, historija se ne zasniva niti na pravu, pravdi, niti na moralu, niti na istini, nego na moći, na sili, na snazi, u bilo kom smislu, u ekonomskom, u političkom smislu. Nije samo snaga ekonomska, politička snaga može da bude jača, da bude značajnija u određenom momentu nego ekonomska snaga. Mi u Bosni i Hercegovini 1992. godine, ako bi posmatrali stvari s obzirom na to kakva je naša bila vojna snaga, ekonomska snaga, ne bismo imali nikakvih izgleda, ni na što, ni na kakav uspjeh. Međutim, postojala je jedna ideja, postojala je svijest o značaju i potrebi izgradnje, održanja, očuvanja Bosne i Hercegovine kao svoje države. Ne može da opstane narod. Pogledajte bilo koji narod pokoren, koji je bio sila. Ja ću vam recimo iz primjera ovog što me Fivljanin, kako me najavio kao ambasador, reći vam da je Tatarsko carstvo bilo i prije i moćnije od Rusije. I da je propalo onda kad je Ivan Grozni upao tamo, napravio genocide, porušio sve i tako dalje, tako dalje. I šta sad taj narod predstavlja? Ništa je faktično. Dakle, uslov opstanka naroda jeste zaštita državna, institucionalna zaštita. Može to biti neki drugi oblik administrativnog
ne političke zaštite, ne mora dakle biti samo država, ali jedan takav oblik organizacije, zajednice, organizacije ljudi, organizacije građana na određenom prostoru. Ja vam neću prepričavati, brzo ću ja, neću vam prepričavati ja ovaj moj tekst. Biće mi zadovoljstvo da pročitate, ja mislim da ćete posebno naći u ovom tekstu oni koji budu htjeli da organiziraju neke programe političke da prave i tako dalje, da može da dobiti, ovdje se mogu dobiti vrlo interesantne inspiracije i poticaje. Ja se nadam u to, ja se u isto vrijeme zahvaljujem Nacionalnom vijeću, Bošnjačkom nacionalnom vijeću na pozivu i za učešće na ovom skupu i na ovoj današnjoj promociji. Ako smo malo odužili, ja i kolega Šabotić, nemojte zamjeriti, mi putujemo 400 km da bi došli ovdje i 400 nazad, pa 7 sati u autu, pa sad da dođemo za par minuta, da završimo i da idemo. Što smo onda došli? Previše je to komplikovano da bi za tako kratko vrijeme došli. S druge strane, ja nisam mogao ni da dođem, a da ne govorim sa vama otvoreno, direktno. Ono što je rezultat mog pa nekoliko decenija istraživanja i bavljenja historiografijom, ne u stručnom smislu, nego u jednom širem smislu. Meni je historiografija potrebna za proučavanje političke filozofije. Politička filozofija mora imati filozofiju historije da bi mogla biti uspješna, odnosno da bi smo mogli imati neke koncepte svoje. Hvala vam. Zahvaljujem se profesoru Paliloviću. Učesnici okruglog stola Zavnos historijske okolnosti autonomije Sandžaka na sesijama održanim u Novom Pazaru 22. novembra 2021. godine u povodu obilježavanja Dana Sandžaka kao nacionalnog blagdana pripadnika bošnjačkog naroda u Sandžaku usvojili su sljedeće zaključke. Sandžak je historijska regija koja ima svoje historijsko utemeljenje i tradiciju. Raspuštanje Zemaljskog antifašističkog vijeća narodnog oslobođenja Sandžaka i ukidanje političke autonomije Sandžaka bilo je na štetu građana Sandžaka, a posebno Bošnjaka. Socijalistička federativna republika Jugoslavije je bila tvorevina komunističke partije Jugoslavije koja je uslovila propuste u formiranju države. Predlaže se međunarodnoj zajednici da u otvaranju pitanja pristupa Srbiji i Evropskoj uniji razmotri i ima u vidu historijske činjenice postojanja Sandžaka i položaj Bošnjaka u Sandžaku od raspuštanja Zavnosa do danas. Predlaže se Bošnjačkom nacionalnom vijeću da se nastavi zalagati za ispravku historijske greške KPJ prema Sandžaku. Pozivaju se svi narodi u Sandžaku na jedinstven pristup rješavanju pitanja statusa regije Sandžak. Na pometnutom okruglom stolu, čije radove vi imate u ovom zborniku, učestvovali su emeritus profesor dr. Enver Halilović iz Tuzle, profesor dr. Izet Šabotić iz Tuzle, Amer Durutlić iz Pljevalja, dr. Nadir Dacić iz Prijepolja, docent dr. Zečir Ramčilović iz Skoplja, magistar Esad Rahić iz Novog Pazara, master Dženana Murselović iz Novog Pazara, profesor dr. Hivzo Gološ iz Novog Pazara, magistar Admir Lisice iz Sarajeva, magistar Ahmedin Škriljik iz Novog Pazara i Muhedin Fijuljan iz Sjenice. Poštovane dame i gospodo, ja vam se zahvaljujem za prisustvo u ovoj večerašnjoj promociji. Još jednom želim da vam uputim iskrene čestitke povodom velikog našeg praznika Dana Bošnjaka i pozivam vas da pogledate radove koji su zastupljeni u zborniku sa okruglog stola Zavnos historijske okolnosti autonomije Sandžaka. Esselamu alejkum.